أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allah, gospodar nebesa i zemlje, koji nas je počastio da budemo od onih robova njegovih koji se okupljaju na njemu najdraže mjesto na Dunjalku, a to su kuće, to su njegove džamije, salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, koji nas je naučio jedno važno pravilo, a to je da Allah uzvišeni daje Dunjaluk i onima koje voli i onima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje zavoli, salavat i selam poslaniku u časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji Tabačkog mešćida, mi nastavljamo čuvati ovaj kontinuitet naše halke hadisa i ovim toplim ljetnim danima, nastojeći da činimo dobro onda kada je možda manji broj onih koji dobro čine i nastojeći da zovemo dobro onda kada je zvati dobro možda manje popularno, zato što je grijeh postao raširen u društvu u kojem živimo, ne samo kod nas ovdje, nego općenito u svijetu u kojem živimo. I onda je još veći izazov pozivati na put dobra, ali to musliman i muslimanka nikad ne treba da zanemari i da ostavi. To treba da bude naš stil i način života. Kao što kaže uzvišeni u Kur'anu Kerimu, vel teku minkum ummetun jed'une ilal hajri wa je'murune bil ma'rufi. Pa neki prevode kažu neka među vama bude oni koji će pozivati na dobro i odvraćati od zla. Ali imate u prijevodima, odnosno komentarima, i zato sam kazao, nemojte da kad vidite jedan prijevod nekog ajeta ili prijevod nekog hadisa, nemojte odmah da mislite da je to konačno značenje. Uvijek tu postoji mogućnost i možda nekog drugačijeg čitanja, tumačenja, razumijevanja, shodno nekim drugim pogledima, okolnostima, ajetima, hadisima koji se spajaju sa tim nekim propisom o kojem trenutno govorimo. I neka među vama bude oni koji pozivaju na dobro i odvraćaju od zla. Ali može da bude prijevod u smislu budite ummet koji poziva na dobro i odvraća od zla. U smislu, vi ste pripadnici ummeta koji jedno od svojih glavnih odlika ima da zove dobro da odvraća od zla. Dakle, to je jedna od temeljnih odlika ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znak da idemo tim putem jeste da nam je stalo da se dobro promoviše, a da se grijeh, nemoral, sve ono što im Allah nije zadovoljan stavlja po strani, da se od toga odvraća. I to kad vidiš da u svom životu da si postao takav, dakle da kad kažeš hajmo obaviti namaz, pa kažeš hajmo uradi dobro djelo, onda kažeš pa dobro nemojte da ogovaramo za ovim stolom ili nemojte hajde da bespotrebnu priču pričamo, hajmo neki hajde da uradimo. Dakle, kad vidiš da si u svom načinu razmišljanja okrenut proaktivno prema dobru, a da gledaš da što više ljudi spasiš, naravno i sebe prije svega od zla, od grijeha, to je znak ako Bog da zdravog razumijevanja vjeri. I zato nam je važno, braćo i sestre, da se okupljamo ovdje, da ustrajavamo koliko možemo na putu dobra i da uz Allahu pomoć evo, odgajamo sebe na vrijednostima naše vjeri. Ajte koje nam je naš Hafiz proučio, evo samo ne mogu da se ne nadovežem, sura Alu Imran, zanimljivo svanla, baš sam danas čitao i razmišljam o tome kada Allah spoji. Razmišljao sam, čitao sam neki tekst o Allahu najvećem imenu. Dakle, Ismullah il-Azam. Čuli ste nekada za to. Allahu najveće ime. Neki će kazati sto to, sakriveno Allahu ime. U nekim se predajama navodi ko zovne Allaha sa tim imenom, Allah će mu se sigurno odazvati. Ima jedna predaja, jedan hadis u kojem se kaže da se Allahu ime Ismullah il-Azam nalazi u tri kuranske sure. Suri Al-Bekare, suri Ali Imran i suri Taha. I to su u stvari ajeti, i sada naravno to je ostalo malo široko, ostalo je neotkriveno do kraja. Ostavlja nas mogućnost da razmišljamo i da tražimo to. I naravno, to Allahu ime ne može se pronaći na način da kaže neko, ja znam, evo ga, i sada ako ti ja kažem, tebe će se Allah odazvati na svaku dovu. Ne, svako traži, svako ima svoj put traženja Allahovog najvećeg imena. To nije nešto što se može kupiti ili preporučiti ili nešto što se može nekome otkriti, nego ti sam ideš tim putem. Ali hoću za razmišljanje, to je suština. Te tri sure, učenjaci kažu kojim se Allah imenima u stvari radi. Koje je to ime? Suri Al-Bekar, suri Ali Imran i suri Taha.
Kad se traži koja je to poveznica, dođe se do ajeta koji govori Allahu la ilaha illa hu el hayyul qayyum. El hayy el qayyum. Učenjaci kažu, opet tumačenje, ne možemo znati sa 100%-tnom sigurnošću. Isto kao što je noć kadr sakrivena, da bi čovjek bio u stalnom traganju za onim što je vrijedno. I Allahu stoto najveće ime je skriveno, da bismo mi bili u procesu potrage za Allahom blizinom na način da mi tražimo to Božje ime. Ali učenjaci kažu da je to u stvari, da je Allahu najveće ime skriveno, jedno od tumačenja, da je skriveno u ova dva Božje imena, El Hayy i El Qayyum. Dakle, živi i vječni, mi to tako prevodimo. Onaj koji je živi i onaj koji čini da sve opstoji. Zahvaljujući Allahu, sve opstoji. Sve na Allahu počiva. I gledajte, kad razmišljamo malo u našem životu, kad malo tražimo smisao u nekim stvarima oko nas, zapravo vidimo da Allahovo stoto ime, odnosno Allahovo sakriveno ime, ismo Allahu ehazam, ovo kao što rekao, živi i onaj na kome sve opstoji. Mi u stvari, da bismo došli do te spoznaje Allahovog skrivenog imena, da bismo tu svoju spoznaju ojačali. Gledajte, kroz ovo tumačenje, naravno, nije jedino, ali kroz ovo tumačenje, mi u stvari idemo prema dvije stvari. Prva stvar, tražimo život, živoga, el hay, onaj koji je živi. U stvari, to je, simbolizira šta u našoj svakodnevnici? Pa živo srce, braće i sestre. Živo srce je preduslov da nađeš Allaha i da spoznaš Allahovo najodabranije, najveličanstvenije ime. Živo srce. Jer pazite, ne može čovjek kojem grijeh ne smeta da nađe Allahu Dželšanu u blizinu. Jer srce ako nije živo, kako on može da ide prema onome što je najvrednije, što je najčišće prema Allahu koji je odabra, koji je naj, koji je el haj, koji je živi i koji samo ono što je čisto može da i želi da prihvati i primi svoju blizinu. Dakle, to je jedna dimenzija. Druga dimenzija, kajum. Onaj koji sve uzdržava, onaj koji je vječni, jedino Allah je vječan. To je spoznaje, braćo i sestre, u stvari da sve u našem životu opstoji na Allahovoj moći, na Allahovoj milosti. Pa kad razmišljamo malo, kad počneš budi svoje srce na način da ga jačaš kroz ibadet, kroz dobra djela, kroz učenje, kroz nauku, kroz zikr, kroz predavanja i sve ono što su sadržaj naše vjeri. Evo, pred nama je 10 dana Zulhidžeta. Najbolji 10 dana u godini. I druga stvar, kad ojačaš svoju spoznaju da sve u našim životima opstoji na Allahovoj mudrosti i milosti, onda smo krenuli putem da spoznamo onu suštinsku sreću i najveće Božje ime, a to jeste da ostvarimo smisao postojanja. Dakle, kad se trudiš srce da čuva živi i kad ojačaš svoju spoznaju da bez Allaha nema ni tebe ni mene, da mi uzdah jedan bez Allaha ne možemo da postignemo. Da mi korak ne možemo bez Allaha milosti da učinimo. Kad se ezan uči, kad se kaže hajja ala salah, hajde na namaz, mi u sebi kažemo po sunnetu poslanika Muhammed a.s. la haule wala kuvete illa billah. Nema snage ni moći osim kod Allaha i sa Allahom. Ne možeš na namaz ustati ako ti Allah ne dadne snagi. I onda ti ne misliš, ja sam sad nešto pametan, ja klanjam sada, ja radim dobra djela, evo ja postim Zulhidže, ja ću postiti dan Arefata, ja sam otišao na hađ ove godine. Ta spoznaja, braću i sestre, da mi ovisimo Allahu uzvišenom, da smo mi robovi njegovi, to je ono što u stvari će nas dovesti do najvećeg postignuća, da nađemo ono što većina ljudi traži, suštinu i smisao. To je zapravo simbolika traženja Allahovog najvećeg imena. Jer gledajte, braću i sestre, rob u osnovi nema nikog osim svoga gospodara. Tako. Rob nema ništa osim Allaha. Rob nema nikog osim gospodara. Kad spoznaš da si rob Allahu, znaš da nemaš suštinski ništa osim svoga stvoritelja. I onda tu počinje promjena u čovjekovom životu. Počinje razumijevanje da se on krene boriti za ovaj svijet, ali zna da sve što mu se desi i što dobije i što izgubi, dolazi od Allaha Dželšanuhu kao mudrost, kao pouka, kao lekcija iz milosti njegove prema njemu. I zato nas, braćo i sestre, ovi je u kuranski ajeti, ovi dani koji su pred nama, posebno obavezuju da vodimo računa o tome koliko su nam srca živa i da vodimo računa o tome koliko smo prizemljeni, koliko smo svjesni da smo mi ovisni o Allahu Dželšanuhu. Vidite kakvo je danas stanje u čitavom svijetu. Koliko moćnika ima, koliko silnika, koliko ima oni koji bogati, koji zloupotrebljavaju, siromašni, koji se ne libe da znate naprave krize na svjetskom nivou samo da bi mogli da svoje interese ostvari.
a onda na kraju dana spoznamo svi da ćemo se Allahu vratiti. Šta je to što je istinski vrijedno na ovom svijetu nego dobro djelo koje radi Allahu učinjeno. I zato, braćo i sestri, ima jedna lijepa predaja, spominje se da Ebu Hurere radi Allahu anhu kazao, kada čovjek umri, ljudi pitaju, ljudi govore, kaže, ma da terake, šta je ostavio od stvari, šta je ostavio? Šta ima od imetka, od nekretnina, automobila, penzija, šta je ostavio za sebe? To ljudi pitaju. A kaže, a meleki pitaju, ma da kaddeme, dakle, a šta je, meleki pitaju, a šta je pripremio, s čime ide Allahu Dželšanu? I mi smo stalno, braćo i sestre, između ove dvije dimenzije. Između ovoga što ćemo ostaviti ljudima, između onoga s čime ćemo doći pred Allaha uzvišenog. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Dakle, da ovo što ćemo ljudima ostaviti, borimo se za to, ali da nikada ne bude najveća briga. A da ono s čime ćemo doći pred Allaha i što će meleki pred gospodara svih svijeta iznijeti od naših dijela, da to bude ono što ima Allah dragi zadovoljan, da nas Allah na tom putu pomogne, ako Bog, da učvrsti naše korake i da ako Bog iskoristimo ovo vrijeme koje je pred nama. Da proučimo Fatihu ili dovu pred dušu imama Buhariću, hadijsku zbirku, čitam ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Došli smo do poglavlja koje glasi Babul qa'ilati ba'd al-jumu'ati, dakle poglavlje koje govori o kajluli nakon džume namaza, odmor, kajlula, san popodnevni nakon što bi se klanjala džuma namaz. Pa 940. hadis glasi hadethena Muhammed ibn Uqbata Shaybaniju al-Kufiju qale hadethena Ebu Ishaq al-Fazariju an Humeid qale. Dakle, pričao nam je Muhammed ibn Ukbe Ešejbani, kazao da mu je prenio Ebu Ishak el-Fezari od Humejda koji je rekao Semi'atu enesen jekul, čuo sam Enesa radijallahu anhu, dakle Enesa ibn Malka, da je kazao kunna nubekiru ilal džumuati thumme nekil. Pa Enes radijallahu anhu je kazao, mi smo imali običaj da poranimo na dan džume, na džumu namaz, krenemo rano, a onda bismo se odmarali poslije džume namaza, čak ovdje se spominje nekilu, dakle kajlula, odspavali bismo ovaj popodnevni san. I drugi hadis odmah ću pročitati, jer isto vezan, sličan je, pa da ga odmah pročitamo i povežemo. Hadethena Sa'id ibn Ebi Merjeme, kale hadethena Ebu Ghassan, kale hadetheni Ebu Hazim, an Sehl ibn Sa'd, kale. Pričao nam je Sa'id ibn Ebu Merjem i kazao da me pričao Ebu Ghassan, rekavši da je njemu prenio Ebu Hazim od Sehla. I kazao, Ebu Hazim, jedan od velikana iz generacije Tabina, za njega se veže puno interesantni predaja, sjećam se jedne lijepe predaje aktualne u ovom trenutku, kad su ga pitali, kaže, bojiš li se, kaže, ovoga poskupljenja koje je došlo? A ovo ti, braću i sestre, velika tema. Sad, imamo dvije dimenzije. Gledate njegovog odgovora, samo da vidite kako on odgovorio, naravno. Mi moramo kontekstualizirati stvari, ali gledajte šta je velikan tog vremena tad kazao. Kaže, moj život i moja nafaka je u vlasti moga gospodara. A onda kaže ovako, moje je da obožavam Allaha kao što mi je naredio. A on je preuzeo obavezu, obećao da će me opskrbiti kao što je obećanje dao u Kur'an Kerim. E sad ovo je, znate, stav, jedan imanski stav, znate, jedan duhovni stav u kojem u stvari čovjek pokazuje svoj odnos prema prolaznom dunjalku. I ovo nam ukazuje na jednu važnu dimenziju, a to je da mi se nikad za nafaku ne trebamo bojati. Čovjek treba raditi, privređivati, ali znate koja je opasnost kada krene priča o nafaki? Opasnost je što čovjek može se počne bojati za nešto što mu je Allah obećao. Dakle, hoću da kažem da mi tu nekada napravimo nekada uđemo u grešku, mi kao pojedinci, svi mi. Allah obećao nešto i ne možeš umreti dok ne potrošiš nafaku. Ali mi ljudi, znate, mi pravimo svoje ljudske kalkulacije, materialističke, i onda mi u tom kalkulisanju zapravo zaboravimo da ima gospodar koji je iznad svega. E šta sad ovo znači? Dakle, mi moramo imati srce koje je svjesno Allaha u svemu što nam se dešava. I da se ne bojimo za nafaku. A s druge strane, gledajte važan detalj njegovu izjavu. Šta je rekao? Moje je da obožavam Allaha kao što mi je naredio. A od obožavanja Allaha, od ispravnog ibadeta Allahu, šta je? Šta još to znači? Da čovjek u odnosu prema dunjalku bude ispravan, da bude aktivan, da bude marljiv, da radi, da zarađuje, da privređuje, jer Allah i rad i privređivanje naredio. Allah je i štednju i planiranje naredio. Allah je i kvalitetno upravljanje vremenom i resursima naredio. Sve kroz propise Kur'ana Kerima. I zato, braćo i sestre, ovdje šta je važno? Dvije dimenzije. Prva dimenzija je da mi budemo svjesni da je naš život u Allahovoj vlasti. A druga dimenzija je
I tu možemo da onda prozivamo one koji upravljaju procesima, one koji su pohlepni, one koji monopol prave u trenucima teškoće i krize, one koji ne žele da olakšaju svome narodu i tako dalje. Jer mi znamo, znate kakvi su ljudi, kada vide priliku, kaže jedna izreka, prilika čovjeka čini lopovom. Znate, imate ljudi koji i u našem narodu, to je jedan od izazova kojeg mi imamo. Često naš narod kritikuje nekoga zato što je ovakav ili onakav, imate. Naš narod je česti, dobar narod u cjelini. Ali imamo mi nekako puno nekih dječjih bolesti koje trebali bismo da prevaziđemo. A realnost možda, moramo da sebi to priznamo, da mi nekada kao narod kritikujemo nekog drugog koje je na poziciji, koje je u vlasti, koje je možda u neko, postigao nešto u nekom materijalnom smislu. Najčešće možda kritikujemo nekog drugog ne zato što je nemoralno to što radi, nego većinom možda zato što možda mi nismo u prilici da budemo na njegovom mjestu. A da smo mi u prilici, mi bi isto to radili. Dakle, ja njega ne ružim zato što on radi korupciju, mito, nepotizam. Jer da sam ja u prilici, u stvari ja bi to radio, ali možda nisam bio u prilici. Znate, mi ne osuđujemo nekada grijeh kao grijeh, nego često se dešava to da mi zapravo u dubini duše zapravo više osuđujemo i ljutimo se zato što je neko dobio priliku da materijalno nekako zaradi ili dođe do nečega materijalno prolaznog, pa čak i ako nije na regularan način. Ovo je samo za jedno razmišljanje, jedna digresija napravio sam, jer mi to naumpalo Zebu Hazme, jer su specifične okolnosti, braćo i sestre. Naravno, mi nemamo puno ovdje mogućnosti jačati svoju vjeru, jačati svoje intelektualne, materijalne kapacitete, ostvarivati se u dunjaličkom smislu. To je i obaveza i naše vjere. To je znak ispravnog obožavanja Allaha Đelešanuhu. Ali izazovi su svakako u svakom vremenu postojali. Nekad ih mi vidimo, nekad ih mi ne razumijemo. Ali važno da to shvatimo na pravi način. Jer kaže jedan profesor, nedavno sam to govorio, možda i na prošloj halki, i to mi je tako lijepa misao i želim opet da ponovim zato što volim da to zapamtim. Jedan od neznanaca koji je ušao u naše kuće, od stranaca koji je ušao u naše kuće, jeste strah za nafaku. To uđe u naše kuće kao stranac. Ne želiš ga tu, ali on tu se pojavi kao stranac i ti nisi ni svjestan da imaš neznanca u svojoj kući. I onda u toj borbi za nafaku čovjek trči za dunjalkom. Od straha, a zanemari neke stvari koje su suštinski bitne, kao što je porodica, kao što je dijete, kao što je sreća, kao što su prijatelji, kao što je namaz, kao što su stvari koje Allah Đelešanuhu naredio i koje su važne i za naš dunjaluk, za naš ahiret. I zato, braćo i sestre, evo, razmišljam malo i Ebu Hazmov izjavio ovdje, i onda se prenosi da je Sehl ibn Sa'd kazao: "Kunna nusalli ma nabiy sallallahu alejhi ve sellem el-cum'ate thumma takunu al-qa'ilatu." Isti hadis, samo druga predaja. Kaže: "Klanjali smo džumu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa bi nakon toga bila kajlula, odmaranje, pa bismo odspavali malo." Evo ovdje, braćo i sestre, samo nekoliko stvari iz ovih hadisa koje hoću s vama da podijelim. Prvo, gledajte, poraniti sa dobrim stvarima, uraniti sa dobrom. Znate, mi nekada imamo taj problem, a nije lako se čovjeku ni promijeniti. Znate, neko 5-10 godina čeka da se promijeni, da nešto u životu mu krene nabolje, čeka čovjek da napravi iskorak neki u svome životu. Vrijeme, a stalno, znate, očekivanje to neće doći to samo od sebe. Iako, kad ne razumije, nije nam lako se promijeniti. Neku životu odluku donijeti koja će promijeniti, popraviti naš život nabolje. Da čovjek krene da klanja, da uči Kur'an, da radi dobra djela, da ostavi neki grijeh, da promijeni nešto u svom životu, u svom ambijentu, u svojoj kući. Dakle, nekada stalno čekamo. Gledajte, praksa ashaba Muhammed alejhi selame. Džuma je oko podne, ali oni porani. I zašto? Jer je poslanik alejhi selatu vesselam obećao veliku nagradu za onoga ko dođe u prvom satu, pa u drugom, pa u trećem. Naravno, imate drugu dimenziju, da je tada bilo da je u arapskom svijetu petak dan vikenda. I da je slobodan dan. Dakle, drugi je danas kontekst, mi to razumijemo. Nema potrebe da neko ode u 8 sati kod nas petkom u džamiju da čeka da dobije otkaz na poslu. Ne traži se to od nas. A gledajte, braćo i sestre, kao princip jedan, poraniti na dobro. A onda kad uradiš dobro djelo, šta dolazi nakon toga? Onda dolazi zasluženi odmor. E često kod nas imate, znate, onaj potrebu da mi, daj nam odmor, iako ga možda nismo kako treba ni zaslužili. U smislu da dosta ljudi više gleda gdje provodi svoje slobodno vrijeme, gdje provodi svoje vikende, gdje provodi svoje godišnje odmore. Treba se odmoriti. Hadis nas uči tome. Ali dajte da to dođe nakon nekog kvalitetnog rada, nekog truda, nekog projekta, nekog uspjeha, nekog doprinosa da bude. Neka ima, dakle, čovjek tu dimenziju. To je važno. Nemojte da zanemarimo. Danas postoji ovi fenomeni sagorijevanja. Dakle, čovjek mora da nađe način. Poslodavci moraju da olakšaju svojim uposlenicima, da dobiju slobodni nekoliko sedmica
da dobiju godišnji odmor, da imaju priliku ljudi da kvalitetno radi. To sve savremeno društvo dopušta danas. Ali, braćo i sestre, važno da mi na ličnoj ravni imamo ovaj osjećaj da odmor dolazi nakon nekoga postignuća, nakon nekog truda, nakon nekog ranjenja. Oni su porani na žumu, onda ima osjećaj da je zaslužio taj odmor. I naši su zato stari imali običaj da kažu, čuo sam od ljudi sa sela, kad odu ujutro sa zori, dakle zorom klanjaju sabah, i odu ujutro da rade u njivu, da rade u šumu, i onda kad je tek doručkuju tamo nekada pred podne, nekada, već kad sunce dobro odmakne, kada izađe, kad skoči sunce, i kažu, treba, kaže, doručak zaslužiti. Pa se šta mi imamo u svojoj tradiciji kao jednu vrstu odnosa prema dunjalku, aktivnog odnosa prema svijetu, naravno u tom kontekstu kojeg su oni imali. Dakle, treba doručak da zasluži čovjek, da uradi nekog hajra i nekog dobra. E, mi to vidimo u ovim hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onda nakon toga, druga dimenzija, druga poruka, gledajte ovdje. U množini govori i Enes ibn Malik i Sa'd i Sehl ibn Sa'd. Govori u množini, klanjali smo džumu, sad u fokus ovoga hadisa je da su se odmarali nakon džume namaza. Odmarali se. U množini govori, zašto? Zato što su imali uzora, zato u Muhammedu alejhi salatu ve selam. Vrlo je važno, braćo i sestre, da vidimo ko u našem životu, evo u našem srcu, u našem životu, a onda u našem društvu uspostavlja trendove neki. Ko trend uspostavlja? Ovdje Muhammed alejhi salatu ve selam daje svojim primjerom ashabima smjernicu zapravo, ok, klanjali smo džumu, poranili ste, uzeli smo ako Bog da nagradu, odmorite. Ne samo zbog džume kao nečega što je fizički naporno, možda u tom trenutku, jer zahtijeva više ljudi, zahtijeva jednu gužu, nego i zbog vremena kojeg su oni imali, što je vruće bilo. I zato što je početak, da kažem, vikenda bio, odnosno kraj sedmice u našem kontekstu, poslanik alejhi selam želi da kaže ashabima, dakle, da biti vjernik ne znači slomiti svoje tijelo i svoj organizam da nema priliku da odmori. Ali gledajte, ko uspostavlja trendove? Muhammed alejhi salatu vesselam. E to hajmo preispitati vi u svojoj svakodnevnici. Zato, nedavno sam čitao jedan interesantan tekst, pa sam se htio s vama da podijelim. Kažu, izbjegavajte tri vrste ljudi u svom životu. Tri vrste ljudi koji će iscrpiti vašu energiju. Prva vrsta ljudi, ostranite i potpuno. Prva vrsta ljudi su ljudi koji ne vjeruju vaše snove, koji ubijaju vaše snove. Dakle, ljudi koji kažu, ma šta ti znaš, gdje ćeš to, ne možeš ti to, ne znaš ti to, nesposoban si ti, to je nemoguće, nema šanse da mi možemo uspjeti u biznisu, nema šanse da mi možemo napraviti to, ma nemoguće da ti to uradiš u ovakvoj zemlji, u ovakvom gradu, tako dalje. Sad vi pogledajte oko sebe, ima ljudi koji tako, koji žive tako, dakle, za njih je sve nemoguće, znate. I pošto je za njega nemoguće, on želi da što više ljudi sa sobom povuče u ambis dolje. I onda, naravno, vi morate se od takvih ljudi distancirati da biste vi svoje snove ostvarili. I zato jedna lijepa izreka kaže, nemojte previše o svojim snovima pričati drugim ljudima. Znate zašto? Jer je Allah vama pokazao taj san. Vama je gospodar svih svjetova dao neku predodžbu, dao vam je viziju neku. I vi ste to vidjeli, ali ne vidje to drugi. Ne znaju drugi da može da se ostvari neka i dunjalčka i ahiretska vizija. Ja sam danas bio sa mladićem jednim koji ima u fizičkom smislu poteškoća i teško govori i teško se kreće i tako dalje. Hvala Allahu, čovjek je mladić, je HIV završio sam. Još malo na komisiju ide da izlazi. Niko nije vjerovao u njega da može to da postigne. Ali prije svega imaš vjeru gospodara, imaš gospodara koji upravlja, onda imaš povjerenje da će ti Allah pomoći, onda imaš ljude koji te bodri. I znate kako interesantno kaže, to vežem za ovih za ove dane u kojima smo posebno, kaže, dok nisam Kur'an stavio na prvo mjesto u svom životu, dok se nisam više Kur'anu krenuo, dok nisam više vremena posvetio Allahovom govoru, nisu mi ni druge stvari krenule kako treba. Onda se mi tu nađemo nekad. Znate, braćo i sestre, mi nekad u životu tražimo da nam krene u nekoj oblasti života, bilo koja, poslovna, privatna, porodična, socijalna, bilo koja dimenzija života, a u stvari, možda nas Allah dželešanuhu odgaja i ne daje nam to što želimo, zato što mi treba da Allahu damo ono što gospodar od nas traži. Allah je onaj koji je el muqaddim i el muahir. Znate šta to znači? Koji stavlja stvari naprijed i nazad. I kada ti nešto što je kod Allaha naprijed, što je važno, veliko, vrijedno, staviš nazad, onda te Allah dželšanu odgaja iskušenjima da ti shvatiš, moram ja ovo naprijed da stavim. U redu je da zaradim, u redu je da se čovjek i posveti poslu, u redu je da čovjek ide da uradi neki hajr. U sve to halali, ali možda Allah traži da manje to, za to brineš, da možda više povedeš računa. Jel se prašna očistila sa korica tvoga musafa? I onda te Allah kuša, ti tražiš odgovor na svoja pitanja, svoje iskušenja.
Kao primjer, kao navodim samo kao dimenziju koju sam danas svojim očima vidio, kada Allah daje da se snovi ostvari. Dakle, čuvajte se ljudi koji vam ruše snove. Druga stvar, čuvajte se ljudi koji tračaju puno. Čim puno tračaju, rekla kazala, ogovaraju, znači sigurno da i tebe ogovaraju kad nisi tu. To je koncept, znate. Onaj ko ne ogovara pred tobom, neće ni tebe ogovarati. Ko ogovara pred tobom druge, sigurno će o tebi govoriti pred drugim ljudima. Onda to treba izbjegavati, zašto? Znalo se desiti, pogledajte braću i sestru u svojim životima, prenese se jedna riječ, preveliča se druga riječ, treća se riječ izmisli i konstruiše se priča, kaže, rekao ovaj, rekao Hasu, rekao Husi to, i onda se Hasu i Husu ne vole, a u stvari nikakvih problema nema, nego je neko tu zapravo zbog svog jezika napravio problem među braćom i sestrama. I to se dešava u našem društvu, braćo i sestre. Izbjegavajte tu vrstu ljudi. I treća vrsta ljudi, dangube. Dakle, ljudi koji nemaju cilja, koji nemaju ideje, koji ništa ne rade, kojima je sve svejedno, koji jednostavno nema nikakvu želju u životu da postignu, onda postaješ vremenom takav. Crpi to tvoju energiju. I zato, braćo i sestre, evo iz ovoga hadisa, poslanika, sallallahu alaihi wasallam, htio sam samo da razmišljam malo o porukama ovim mubarek danima koji su pred nama, za koje ulema kaže da su 10 najboljih dana u godini. 10 najboljih noći i zadnjih 10 noći Ramazana. 10 najboljih dana, prvi 10 dana Zulhidžeta. Mi smo već ušli u te dane. Sljedeći petak, ako Bog da je dan stajanja na Refatu, posebno taj dan bilo bi lijepo insan da posti. Ko može i ove ranije dane, iako su velike vrućine, uz Allahu pomoć imat će veliku nagradu. Sljedeće subote već je Bajram, naše su hadžije već u Mekki, stigli su nam u Mubarek mjesta, naše očevi, majke, mi pripremamo svoje kurbane u našim domovima i ovo je Mubarek vrijeme, posebno vrijeme. Završit ću sa jednim ajetom kojeg često citiramo na početku, halki hoću na kraju sa njim da završim, vezano za kurban, braćo i sestre. Kada je Habil rekao Kabilu, u Kur'anu se to navodi, innema yataqabbalu Allahu minel muttaqin. Allah zaista prima od onih koji su njega svjesni. Dvije su vrste ljudi kad se bereš, oduzmeš od prvog čovjeka, od Adema alejhi selama, njegovi sinova Habila i Kabila, do sudnjeg dana. Dvije su vrste ljudi. Čovjek koji je primljen kod Allaha i čovjek koji je odbijen kod Allaha dželešanu. Nema treće vrste ljudi. Fariqun fil dženneti wa fariqun fis sa'ir. Jedna skupina u džennet, jedna skupina ide u kaznu. I poslanik alejhi selam kad govori o iskušenjima, kad govori o poteškoćama, kad govori o musibet ovoga ummeta, kad najavljuje teškoće koje će dočekati ummet Muhammeda alejhi selama, gdje će biti takva iskušenja da se ni najučevniji neće snalaziti. Njegov savjet na kraju uvijek bude i kaže, ti budi od one dvojice sinova, budi bolji, budi Habil, nemoj biti Kabil. Šta je Habil kazao? Kazao je, ti radi šta god hoćeš. Ja neću tebi zulum, ja neću na tebe ruku potegnuti. Nisi, zašto da uradim taj? Dakle, ja ne želim da budem loš kao što si ti. Ali ću ja da činim dobro, zašto? Zato što znam da Allah dobra djela prima. Allah prima od mutekija. E mi molimo Allaha da poveća naš takvaluk, molimo Allaha da nam pomogne da ujača naše safove, da nam dragi Allah dadne da nam se uzori u našem društvu poprave i promijeni. Dakle, da trendove uspostavljaju najbolji među nama, da mi se ugledamo Muhammed alejhi selama, da odmor na koji idemo osjećamo da je zaslužen, da znamo da smo dali doprinos neki, da se osjećamo korisni članovima našeg društva, da budemo od onih robova Allahovih koji nastoje da čine dobro i da dadnu hak i svome tijelu i svojoj duši i svojoj porodici, ali da nikad ne zaboravimo, da ne zanemarimo, da je najvažnije da li Allah dželešanuhu zadovoljan sa nama, da nas Allah na tom putu pomogne, da nas učvrsti, da nas počasti sa dobrim društvom, da bude zadovoljan sa nama. Amin. A'udzu billahi minash-shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehenneme i svakog djela koje džehennemu približava. Allah, najveći imenu tvojim molimo, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, udalji nas od vatre i svakog djela koje vatri približava. Gospodar, molimo te da ovim toplim danima budemo od onih koji će se udaljiti od kazne tvoje na budućem svijetu. Allah, nagradi svakoga onoga ko čini dobra djela ovim toplim danima, posebno sestre naše koje su čedne, česte i koje odjeću svoju čuvaju. Molimo te, gospodaru, počasti nas da budemo od onih koji će biti u blizini Muhammeda alejhi selama na sudnjem danu. Onaj gospodar koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Ko dug neki ima, pomozi mu dug svoj da vrati.
Onaj ko neki ispit ima, gospodaru, od naših studenata, onaj ko ima neki ispit u kaburu, pomozi mu, gospodaru, ispit svoj da položi. Gospodaru, jačaj nas na putu dobra, učvrsti naše safove na putu dobra. Pomozi nas, gospodar, da imamo najljepše uzore u našim kućama, našim porodicama, za našu djecu, za naše vlad, naše potomke. Omladu našu, gospodaru, čuvaj na pravome putu. Neke vrijednosti vjere budu veće i vrednije od bilo čega drugog što se nameće u društvu u kojem živimo. Molimo te, gospodar, počasti nas da vrijedni budemo na dunjalku i da odmor zaslužimo u tvojoj milosti na budućem svijetu, našem kaburu. Gospodar, čuvaj nas na zemlji, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas, gospodar, kad se tebi vratimo. Allahu, podar nam našu nafaku, podar nam bereketu našu nafaki. Začuvaj nas, gospodar, od toga da se bojimo za nafaku i počasti nas, gospodaru, da budemo od onih koji će činiti dobro, žudeći za zadovoljstvom tvojim. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.